Sam projekat regionalne deponije EcoDep pokrenut je 2006. godine, a njegovo realizovanje uspostavljeno je 2009. izgradnjom sanitarnih ćelija i nabavkom ostatka prateće opreme. Opštine koje imaju potpisan ugovor sa ovom deponijom su Lopare, Ugljevik, Teočak i Čelić, s tim da su upravo na primjeru pomenutog Čelića naišli na problem u distribuciji i radu. Na deponiju otpad sa područja svojih opština dovoze opština Lopare, Ugljevik i Teočak. Nažalost, evo, do dan danas opština Čelić se nije uključila projekat dovoza čvrstog komunalnog otpada, bez obzira što smo mi u više navrata, znači, opominjali i preko naših organa, preduzeća, struktura, znači preko članova nadzornog odbora i preko članova skupštine, pisali smo čak i dopise njihovoj federalnoj inspekciji, kantonalnoj i tako dalje. Međutim, evo, nažalost, mi nismo uspjeli u prethodnom periodu da ostvarimo taj dio da opština Čelić se uključi u dovoz čvrstog komunalnog otpada. Što se tiče ovih drugih opština, ja mogu da izrazim zadovoljstvo da su zaista na jedan profesionalan način svi se, podržali taj projekat i zaista, evo, svjedoci smo, znači, da se otpad koji se prikupi i doveze na regionalnu sanitarnu deponiju. Najveći problem građanima predstavlja zapravo emisija neprijatnih mirisa koji se šire u okolini regionalne deponije u Brjesnici, a direktor iste uvjerava da se vrše ekološke mjere radi sprečavanja širenja otpadnih plinova i što manje zagađenja životne sredine. Napominje da se svi prikupljeni podaci na mjesečnom nivou dostavljaju inspekcijskim organima koji provjeravaju kvalitet i regularnost rada. Prva smo deponija u Republici Srpskoj, pa možda i u BiH, koja je dobila dozvolu za upravljanje otpadom i ekološku dozvolu, što je za nas u tom trenutku sigurno bio jedan veliki posticaj i naravno da se u sklopu i prije svega ekološke dozvole i dozvole za upravljanje otpadom neke stvari moraju u smislu očuvanja i zaštite životne sredine i ekologije primjenjivati na samoj deponiji. Na pitanje vezano za odvajanje komunalnog otpada, inače obavezom AD komunalca i pretpostavka o budućem drugačijem načinu sakupljanja istog, Marijanović odgovara da su to projekti koje je trebalo realizovati prije 10 godina i početi sa upoznavanjem građana o značaju odvajanja otpadnih materija mnogo ranije. Regionalna deponija radi na principu ono što se doveze, to se i odloži. Znači, to je jedan prost sistem, ali s druge strane i vrlo zahtjevan sistem, sa pozicije da vi imate otpad koji negdje stoji, a posebno u ljetnom periodu, koji se, prvo, to je miješani komunalni otpad, otpad koji se ne razdvaja. Znači, on se u pojedinim dijelovima grada i opština prikuplja jednom sedmično. Pa vi sad zamislite takav otpad koji se posle 7 dana prikupi i doveze na deponiju, koliko smo mi u mogućnosti da adekvatno odgovorimo na način da spriječimo emisije neprijatnih mirisa. Naravno, mi svakodnevno vršimo i redovno i prekrivku i tretman tog otpada, ali konačno rješenje za suzbijanje neprijatnih mirisa, da kažemo da oni budu u nekoj prihvatljivoj mjeri, jeste da se vrši odvajanje otpada na mjestu njegovog nastanka. Naglasak u EcoDepu stavljaju na to da nadležnost za razdvajanje komunalnog otpada nije na njima, već na opštinama i apeluju na građane da se ozbiljnije pozabave odlaganjem istog.